Najvažnija funkcija programa Fiksator je refundacija izdatih fiskalnih računa. Jedan klik na dugme refundacija zamenjuje dugotrajne i komplikovane procedure refundacije kroz program ESIR i omogućava nam da izvršimo refundiranje željenog računa po svim zakonskim pravilima. Najpre, selektujemo predmet za koji želimo da izvršimo refundaciju računa i kliknemo na dugme Refundacija. U slučaju da smo za isti predmet već izdali drugi fiskalni račun, otvorit će se prozor koji nam daje listing svih računa izdatih za isti predmet. Na osnovu vremena možemo odabrati tačno onaj račun koji treba da se refundira i pritisnemo dugme OK. Dobijete poruku da je procedura završena, a na vašem štampaču izlaze dva dokumenta: promet refundacija i kopije refundacije sa mestom za potpis kupca. Na oba dokumenta se nalaze jedinstveni podaci kao što su ID kupca, referentni broj računa koji se refundirao, artikli sa minusnim iznosima, PFR vreme i broj računa i brojač računa. Da je ceo proces refundacije izvršen po svim pravilima zakonodavca, uverit ćemo se ako startujemo program ESIR i kliknemo na listu računa. U novootvorenom prozoru vidjet ćemo da se na listi izdatih računa nalaze refundacija i kopija refundacije. Klikom na svaki možemo vidjeti detalje.